susretima drugog kola sutra se nastavlja fudbalski šampionat Republike Srpske. Nakon gostujuće pobjede u Janje od 2-1 nad Podrinjem, fudbaleri Rudar Prijedora dočekuju napredak iz Donjeg Šepka. Gosti su se superiorno vratili u prvu ligu Srpske i pojačali redove. U prošlom kolu pobijedili su Slogu iz Doboja, pa rasterećeni dolaze u Prijedor. Trener Rudar Prijedora Zlatko Elisavac ima na raspolaganju kompletan tim, a raduje ga povratak ofanzivca Ervina Ćatića. Iako očekuje težak meč, uvjeren je u efikasnost strijelaca i trijumf svog tima. Ono što je nama vrlo bitno da mi znamo što hoćemo, a to je da ostvarimo još jednu pobjedu, da ponovimo ovu igru iz Janje, a to je koja je bila disciplinovana, odgovorna, sa jednim vrlo dobrim pristupom igrača, i to je ono u ovom momentu što je meni kao treneru najbitnije, da moja ekipa iziđe i da da svoj maksimum i da svi pojedinci daju sebe. Onda se nadam da rezultat neće izostati. Ono što je dobro, svi momci konkurišu za tim, nema povrijeđenih i raduje činjenica da se Ćatić vrati u klub. Oba tima pribojavaju se stanja travnatog dijela terena obzirom da je saniran po treći put. Golman Nemanja Petrović uvjeren je u pomoć navijača i pobjedu Rudar Prijedora. Mi smo ove godine najavili Premier ligu, tako se moramo i ponašati. Želio da pozvam publiku, samo da dođe što veći broj da nas podrži, i to je to. Utakmica šampionata Srpski Rudar Prijedor Napredak igra se sutra u subotu u 17.30. Nakon kraće pauze oživjet će fudbalski tereni Prijedorske regije. Na programu su susreti prvog kola četvrte lige Područnog fudbalskog saveza Prijedor, gdje igraju klubovi grada Prijedora te opština Novigrad, Oštra Luka i Kozarska Dubica. Novi član ove lige Ljubija na svom terenu dočekuje ekipu Brzog iz Busnova. Voljom žrijeba u prvom kolu sastaju se Plamen iz Donjeg Vodičeva i povratnik u rang niže Gominica. Kozara u Donjim Orlovcima dočekuje Podgrmeč. Radnik u Kozarskoj Dubici imaće težak zadatak da pobjedi favorite za rang više, ekipu Mrakovice iz Kozaruše. Susreti su na programu u nedjelju, 20. augusta u 17.30.